Dok epidemija koronavirusa ne jenjava, fabrike na području Nišavskog, Topličkog i Pirotskog okruga rade punim kapacitetom, kaže direktor regionalne privredne komore u Nišu Aleksandar Milićević. Konkretan rezultat je oko, odnosno ne oko, nego 1.159,9 miliona evra, dok je prošle godine bio 1.186 miliona evra, što znači nije neki preveliki pad, imamo nešto veći, uvećani pad što se tiče uvoza. Pretpostavljam da je to i nadam se da je to rezultat toga da je došlo do substitucije, znači zamene određenih proizvoda domaćim proizvodima. Firme su se u ovom periodu okrenule domaćem tržištu. Izvoz je, prema rečima Milićevića, neznatno niži u odnosu na isti period prošle godine. Obzirom na okolnosti, u ovom trenutku možemo da kažemo da privreda prilično dobro stoji, to jest da nema većih problema vezano za funkcionisanje proizvodnih kapaciteta u ovom našem regionu. Sve veće firme i fabrike funkcionišu, nema većih zaražavanja, odnosno veći pojava da se radnice određenih firmi razboljevaju od virusa COVID-19. Imamo čak fabrike koje su, dakle, u izgradnji, čija izgradnja teče po planu, a takođe i neke fabrike koje nisu odustale od planova proširenja svojih kapaciteta u narednom bliskom periodu. Milićević dodaje da izgradnja kineske kompanije Xingyu i tržnog centra Delta Planet teče po planu.